U arapskom jeziku imamo hašije, a imamo i hauf. Jedno i drugo je strah. Hašije je strah i hauf je strah. Ali kakva je razlika između jednoga i drugoga? Hašije biva samo ta vrsta straha, samo kada čovjek ima znanje. Innama jahša Allahe min ibadihi l'ulema. Allaha se od njegovih roba boje učeni. Znači, hašije, ta vrsta straha, takva biva sa znanjem. A ovako biva hauf, taj strah, on biva i bez znanja. Ljudi svi bježe i kažu, dolazi neprijatelj. Bježi. I ti pališ auto, kofere, pakuješ, bježiš, ne znaš ni ko dolazi, ni koliko je jak, ni koliko je njegov broj, ništa. Neprijatelj dolazi i svi se boje, bježi. Bježiš sa ljudima i imaš strah, u panici si, a ne znaš šta je i kako je. Pa nemaš znanja o onome što ti... A dok je hašije, biva samo šta? Šta? Sa ilmom. Drugo, hašije biva veće, što je veća spoznaja čovjeka onoga koga se boji. A to je uzvišeni Allah za ožel. Dok strah biva veći što je čovjek slabiji. Što je čovjek slabiji, utoliko mu strah biva veći. Nije hrabar. Pa i tu razlika, znači, između jednog i drugog. I treća razlika jeste to što je hašije više vezano za čovjekovo srce. Prvo udara na srce. I poneg ne mora se primijeti nužno na njegovim udovima to. No tako. Stoje dvojica u namazu, kao kaže Ibnul Kajim, rame uz rame, noga uz nogu, a između njih namaza kao između nebesa i zemlje. Srce. Dok strah čovjeka, ti vidiš da je čovjek, dok ti pritiči, vidiš da je on prestravljen, uplašen, tako. Nužno prelazi sa srca gdje na udove i mora se primijeti na udovima da je čovjek šta. I zato ovdje kaže uzvišeni Allah, mene se bojite. Ona bogobojaznost koja mora biti pred stvoriteljem Tebarake Vata. Pa je hašije, to je u stvari strah koji nosi sa sebi, u sebi sadrži osjećaj smirenosti i zadovoljstva. Drago ti što je tako. A ovaj drugi strah nije ti drago. Jedno čekaš da prestane da ga se potrašiš. Pa je razlika između jedno, iako je po spoljašnosti naćite negdje da piše strah, jedno i drugo je strah. Ali je između dva straha kao između nebesa i zemlje.